Sumirajući rezultate rada u protekle dvije godine, od kada je na poziciji generalnog direktora Regulatorne agencije za komunikacije Predrag Kovač, kao aktualnu temu pomenuo je i multipleks, odnosno digitalno emitovanje u Bosni i Hercegovini. Rekao je da su javnim servisima dodijeljeni multipleks A i multipleks B. Testno emitovanje ide na području Kozari, odnosno Banja Luke, Sarajeva i Mostara. Odbori sistema javnih emitera Bosne i Hercegovine nije donio odluku, odnosno nije formirao tijelo koje će upravljati multipleksom u Bosni i Hercegovini i naravno radi se o multipleksima A i B. Regulatorna agencija za komunikacije je pripremila čak i dozvolu za multipleks operatera, ne samo multipleks A i B, nego i svih ostalih multipleks operatera. Kovač je napomenuo da je RAK u pregovorima sa ostalim regulatorima iz Evrope obezbijedila da Bosna i Hercegovina ima 6 multipleksa. Govorio je i o dodjeli dozvole za 4. generaciju mobilne telefonije, navodeći da je nakon urađenih analiza RAK proslijedio prijedlog odluke prema Ministarstvu komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine. Po našim saznanjima, trenutno se čeka mišljenje entitetskih ministarstava na predloženu odluku za dodjelu dozvole telekom operaterima da počnu da rade, odnosno da se i u Bosni i Hercegovini primjeni 4. generacija mobilne telefonije. Kovač je istakao da je od kada je na dužnosti direktora detaljnije praćeno poštovanje regulatornih propisa i pravila. Kao rezultat, u području emitovanja izrečene su 154 izvršne mjere, od čega je 67 novčanih kazni u ukupnom iznosu od 448.000 konvertibilnih maraka. U području telekomunikacija izrečene su ukupno 73 izvršne mjere, od čega je 5 novčanih kazni u ukupnom iznosu od 114.000 konvertibilnih maraka. Podsjećamo, sredstva koja se naplate od novčanih kazni nikada nisu bila korištena za finansiranje agencije, već su uvijek uplaćivana na budžet institucija Bosne i Hercegovine. Kovač je također govorio i o roamingu, digitalizaciji, cijenama usluge fiksne i mobilne telefonije.